u Republike Srpske. Šta će konkretno u Koridor 5C donijeti ovoj lokalnoj zajednici, misleći od načelnika Doboja gospodina Borisa Jerića, kojeg pozivam da mu se obrati. Svakako da to daje jednu razvojnu šansu za ne samo grad Doboj, već za čitavu Republiku Srpsku. I to može samo da uradi politika koja ima viziju. Ja sam bio prisutan kada se otvarao autoput 9. januara u Goričima. Tek sada značaj svih autoputeva u Republici Srpskoj vidimo kada ova mreža splete i koliko snaži jača infrastrukturu i grada Doboja i Republike Srpske. Ja vjerujem da... Hvala da vas čuli. Iz početka.